Proizvođači i hladnjačari nastavit će razgovore u petak 31. maja. Otkupljivači zatražili dodatni rok da odgovore na zahtev malinara o minimalnoj otkupnoj ceni od oko 400 dinara za kilogram. Pokrajinska vlada finansiraće izgradnju mini fabrika vode u Kikinskim selima, potvrdila predsjednica Maja Gojković. Projekat završen, sredstva obezbeđena, s nadom da će 2025. biti rešen problem pijaće vode. Površine pod ratarskim kulturama smanjene za 2,3%, rekordni prinosi neočekivani, ali postoji šansa da Srbija bude vodeća u ovogodišnjem izvozu žitarica, rečeno na danu žitara tokom nedavnog sajma. Primetno intenzivno piljenje larvi kupusnog moljca i visok nivo vaši u usevima kupusa. Nestabilno i kišno vreme stvara uslove za ostvarenje crne truleži kupusnjača, navode iz PIS-a savjetujući hemijsku zaštitu. Gledate Agrodan na vašoj televiziji, kao i uvek i danas samo aktuelno iz poljoprivrede. Dobro nam došli! Proizvođači malina u Srbiji nastavit će razgovore u petak 31. maja sa vlasnicima hladnjača o otkupnoj ceni tog voća. Zaključak je minulog razgovora u kome je učestvovao i ministar poljoprivrede Aleksandar Martinović. Vlasnici hladnjača tražili su produženje roka za odgovor na zahtev proizvođača o minimalnoj otkupnoj ceni od oko 400 dinara po kilogramu malina. Oni su naveli da će nakon završetka sajma robnih marki u Amsterdamu biti jasnija potražnja i mogućnost plaćanja malina. Predsednik Udruženja proizvođača malina Srbije Dobrivoje Radović nakon gotovo četvorosatnog sastanka izjavio je za agenciju Beta da otkupljivači nisu spominjali cenu, već su se žalili na teškoće. Više su kukali koliko im je teško nego proizvođači, kada svojim ucenjivačkim odnosom prema proizvođačima doprinesu da se potpuno unište voćnjaci malina, moći će da nude i 3000 dinara za kilogram, ali maline neće biti, rekao je Radović. Dodao je i da će rod ove godine biti značajno manji nego lane, oko 25 do 30 hiljada tona, što je delom posledica vremenskih nepogoda poput mraza i grada. Prema njegovim rečima, prošle godine otkupljivači su kupovali maline po ceni od najviše 200 dinara po kilogramu, dok su istovremeno cene u trgovinama bile značajno više, što je rezultiralo gubicima za mnoge proizvođače te zanemarivanjem ili krčenjem malinjaka. Pokrajinska vlada finansiraće izgradnju mini fabrika vode u Kikinskim selima, potvrdila je predsjednica Maja Gojković. Dodala je da je projekat završen, sredstva obezbeđena, kao i da očekuje da će sljedeće godine biti rešen problem s pijaćom vodom. Kako se navodi na sajtu vlade Vojvodine, reč je o projektu vrednom više od 202 miliona dinara, od čega je pokrajinska vlada preko Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine izdvojila 180 miliona, a ostatak lokalna samouprava. Nedavno odbornici Skupštine grada Kikinde odobrili su sredstva za mini postrojenja za preradu pijaće vode na selima, čime će se podržati investicija vredna oko 384 miliona dinara za prvu fazu radova u Mokrinu, Iđošu, Nakovu i Banatskom Velikom selu. Od pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu dobijeno je 166 miliona dinara, tako da će grad Kikinda, kako bude tekla investicija, polako stvarati uslove za zaključenje ugovora sa najpovoljnijom bankom, saopšteno je iz ove lokalne samouprave, prenosi portal e-kapija. Na danu žitara na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu rečeno je da su površine pod ratarskim kulturama smanjene za 2,3%, iako ne očekujemo rekorde, postoji mogućnost da Srbija bude lider u izvozu žitarica ove godine. Površine pod uljanom repicom su u ovoj godini smanjene za 20%, u to su uračunati i gubici zbog propadanja usled neadekvatnih vremenskih uslova tokom ove zime i proleća, a koji su bili prilično nepredvidivi. Površine pod pšenicom su na godišnjem nivou manje za skoro 14%, kod ječma imamo smanjenje od 2,6% na godišnjem nivou, navela je direktorka Udruženja Žita Srbije Sunčica Savović. Prema do sada prikupljenim podacima, u prolećnoj setvi zasejano je oko 5% više površina pod kukuruzom, oko 6% više pod sojom, a površine pod suncokretom u liniji su sa prošlom godinom.
Prognoze za ovogodišnju žetvu pšenice su umerene. Iako se očekuje raniji početak, prinosi će verovatno biti prosečni oko 4,7 do 5 tona po hektaru. Predsednik Upravnog odbora Žita Srbije Slavko Jovanović optimističan je i veruje da će ovo biti liderska godina za izvoz žitarica. Sa preko 1 000 000 hektara pod kukuruzom i umerenim prinosom očekuje izvoz od 3 do 3,5 miliona tona. To bi moglo unaprediti stanje samih proizvođača, kazao je Jovanović, uz ocenu da su cene bolje nego što su bile poslednjih meseci. Zbog finansijske uštede minule jeseni više nego inače sejala se tavanuša, što će jasno je uticati na očekivane prinose pšenice. Na redu je žetva, ali brzo će i jesen koja će doneti novu setvu strnih žita. Stručnjaci podsjećaju da samo sertifikovano seme koje se proizvodi u kontrolisanim uslovima može dati vrhunski prinos i kvalitet. Pre desetak godina poboljšivači poput Pobede, Renesanse i novih Simonide i Zvezdane zauzimali su oko 60%, a sada svega 20 do 25% zasejanih površina. Istovremeno šire se osnovne sorte. Prema rečima stručnjaka, upravo ti podaci ukazuju gde je gubitak kvalitetne pšenice. Kvalitet je neophodan i za izvoz na međunarodno tržište. Sva ta tržišta imaju jasno definisane uslove kvaliteta i koje mogu da zadovolje samo najkvalitetnije sorte, u ovom slučaju govorimo o poboljšivačima ili jako dobrim hlebnim sortama. Osnovni problem je što se već 2-3 decenije ne obavlja klasifikacija pšenice prilikom otkupa. Neophodno je klasifikovati pšenicu, pšenica se razlikuje po kvalitetu i kvalitet je neophodno platiti. Znači, jer prisutan je trend ili često je prisutno da najkvalitetnije sorte često ne mogu da se nose sa sortama koje nisu namenjene za ljudsku ishranu, odnosno sa takozvanim stočnim pšenicama. Ukoliko bi se prešlo na isplate po kvalitetu, smatraju stručnjaci, sigurno bi se menjala i setvena struktura, pa bi Srbija brzo mogla povratiti staru slavu kao proizvođač vrlo kvalitetne pšenice sa visokim prinosima od 10 do 11 tona po hektaru. Naše sorte se gaje u svim zemljama regiona. Pre svega govorimo i u Bugarskoj, i u Rumuniji, i Mađarskoj, i Hrvatskoj, naravno i Bosni i Hercegovini. Određena količina semena ide i za Albaniju. Ali imamo i velike površine sa sortama poput 40S koje se nalaze i u Ukrajini. Imamo proizvođače i u Iranu, a čak imamo jednu sortu pšenice koja se koristi za organsku proizvodnju u Kanadi. I ukoliko pogledate, to je jedan velika površina koje pokrivaju sorte stvorene na Novosadskom institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Vreme je da se preduzmu odgovarajuće mere kako bi se ugovorila proizvodnja kvalitetne pšenice, jer se samo sa takvom robom može računati na odgovarajuće prihode u izvozu. Istovremeno stvorili bi se uslovi za proizvodnju vrhunskih prerađevina, što treba da bude strateški cilj Srbije u narednom periodu. Stigli smo i do savetodavnog dela emisije. U nastavku poslušajte šta kažu stručnjaci iz oblasti poljoprivrede. U usevima kupusa primećeno je intenzivno piljenje larvi kupusnog moljca i visok nivo prisustva vaši. Nestabilne vremenske prilike stvaraju povoljne uslove za infekciju i dalji razvoj bakterije koja izaziva crnu trulež kupusnjača prema saopštenju iz spisa. Stručnjaci ističu neophodnost hemijske zaštite biljaka. Na području Južnobačkog okruga usevi prolećnih kupuca se nalaze u fazi od početka formiranja glavice do faze glavica dostigla 30% od očekivane veličine. Usevi namenjeni za letnju proizvodnju se nalaze u različitim fazama razvoja listova. Vizualnim pregledom uočeno je prisustvo larvi kupusnog moljca na do 15% biljaka. Također evidentirane su krilate jedinke i kolonija vaši na do 55% biljaka. Sa ciljem suzbijanja navedenih štetočina, proizvođačima se preporučuje primjena insekticida Lambada ili Lamdex u količini 0,3 litra po hektaru, odnosno Kozak u dozi 0,2 litra po hektaru, Grom od 0,3 do 0,4 litra po hektaru ili Herbos King 0,3 litra po hektaru. Također, pred najavljene padavine savjetuje se tretman preparatom Ekstrasol F u količini 2 litra po hektaru radi zaštite od bakterije koja prouzrokuje crnu trulež kupusnjača.
Stigli smo i do drugog dela današnjeg izdanja emisije. U nastavku vas informišemo. IPARD 3 donosi značajno povećanje sredstava za investicije u banjski, planinski i seoski turizam. Mogućnost da konkurišu imaće fizička i pravna lica, maksimalno po projektu do 300.000 evra. U organizaciji Društva za njegovanje tradicije i razvoj Sremskih Karlovaca i ove godine bira se najlepša bašta u sklopu akcije Sačuvajmo lepe kuće i bašte Sremskih Karlovaca. Veliko interesovanje za investicije u banjski, planinski i seoski turizam u Srbiji rezultiralo je značajnim povećanjem sredstava namenjenih ovom sektoru unutar IPARD 3 programa. Budžet za 2024. godinu iznosi preko 5 milijardi dinara. Mogućnost prijave otvorena je za fizička i pravna lica. IPARD program nudi do 75% bespovratnih sredstava za razvoj ruralnog turizma sa maksimalnim iznosom od 300.000 evra po projektu. Tokom trajanja IPARD 3 programa, jedan korisnik može dobiti najviše 600.000 evra. Korisnici podsticaja mogu dobiti avansnu isplatu do 50% od odobrenih sredstava uz bankarsku garanciju, a naredni poziv očekuje se krajem leta. S obzirom na potrebnu dokumentaciju vezanu za izgradnju objekata i prednost koju imaju ranije predati zahtevi, preporuka je da se priprema projekta za meru 7 počne što pre. Kompletna dokumentacija u skladu s IPARD zahtevima omogućit će bržu administrativnu obradu i odobrenje IPARD subvencije za ruralni turizam. U slučaju više prijava od raspoloživih sredstava vrši se bodovanje i rangiranje korisnika. Preporuke iskusnih IPARD konsultanata mogu biti od pomoći u postizanju većeg broja bodova, podsjeća portal AgroSmart. Uređenje vrtova i terasa aktuelno je i ovog proleća. Prema rečima Zorice Lilić, koja se više od dve decenije bavi cvećarstvom, tražene su penjačice poput dipladenije, ali i žbunaste forme, kao što je alisum koji se može gajiti uz staze ili u visećim saksijama. Zorica i Milan Lilić iz niškog naselja Vinik godišnje u svojim plastenicima proizvedu i više od 70.000 biljaka. Svoje znanje i iskustvo mnogo puta su nesebično delili, a kada je u pitanju savjet za amatere, one koji žele raskošnim cvetovima da ulepšaju životni prostor, Zoričin izbor je dipladenija, tropska biljka koja upravo u maju mesecu počinje sa cvetanjem. Obično se sadi u visećim saksijama zato što ona ima lozice koje se tako upletu, napravi se jedan venčić, ima cvetove koji podsjećaju na trubice. Ima je raznih boja, ima u beloj boji roze, žuta, crvena, znači u raznim bojama se proizvodi i višegodišnja je biljka, znači možete da čuvate više godina, s tim što kad se unese zimi u kuću ne bi trebalo previše da se poliva. Ona trpi toplo, ali ljudi greše pa je poliju previše i onda svi listovi opadnu. Ova ukrasna biljka može dostići visinu i do 3 metra. Lepa je i laka za gajanje, zbog čega je vrlo popularna među uzgajivačima cveća, kaže Lilićeva. Kada je reč o uređenju dvorišta, pažnju privlače raznobojne žbunaste forme, koje se dobro bokore i cvetaju do prvog snega. Alisum, u narodu poznat kao medeni cvet, nezaobilazan je u dekoraciji većih travnatih površina. Jako je praktičan, ovaj čak miriše na med. I onda se pčelice malo skupljaju, što je vrlo lepo, što da ne. I bude jako lepo. Znači, jedna čašica na 20 cm, otprilike tako se izbokori. Tako da je, kažem, za kombinovanje vrlo praktičan. Ide obično sa bombonicama, oko bombonica, oko jove, tako te malo više biljke, onda se on posadi okolo i to jako lepo izgleda. Ova cvetnica ne zahtjeva previše nege. Kada je reč o prehrani, može se koristiti mnogo toga, kaže Zorica. Od 3/20, što je najpraktičnije i najjeftinije, preko supstrala ili cvetala od tečnih đubriva. Iako se najčešće gaji kao dekoracija uz stazu, medeni cvet svoju bujnost najviše ističe u visećim saksijama. Tokom cvetanja preporučuje se redovno skidanje uvelih delova, a nakon precvetavanja biljku treba orezati kako bi se pospešilo naredno cvetanje.
U organizaciji Društva za negovanje tradicija i razvoj Sremskih Karlovaca i ove godine bira se najlepša bašta u okviru akcije Sačuvajmo lepe kuće i bašte Sremskih Karlovaca. Rok za prijave ističe 15. juna, prenosi Novosadski dnevnik. Takmičarske kategorije su najlepša savremena bašta, sačuvana ambijentalna celina stare kuće i bašte i lepo uređena fasada. Prijave se primaju u Ekološkom centru Radulovački u ulici Mitropolita Stratimirovića 5 telefonom na broj 021 881 027 ili putem e-maila na tradicijakarlovci@gmail.com. Nakon isteka roka, ocenjivačka komisija obići će prijavljene bašte i doneti odluku o pobednicima, a dodela nagrada bit će održana tokom Karlovačke berbe grožđa. Akcija, koja traje više od dve decenije, poslednjih godina se organizuje u saradnji sa pokretom Gorana Vojvodine. Cilj akcije je da se istaknu lepi primjeri brige o arhitektonskom i prirodnom nasljeđu mesta, kao i trud svih koji nastoje da oplemene cvećem i zelenilom svoj životni prostor, te da najlepše bašte postanu deo turističke ponude. A na samom kraju emisije slijedi izveštaj o vremenu za naredne dane. U Srbiji danas nestabilno usmeno sunce i kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Vetar slabi umeren zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 9 do 15, dnevna od 24 do 27 stepeni. Do kraja maja bez značajnije promjene vremena, promjenljivo i nestabilno uz mestimičnu kišu i pljuskove. Temperature će ostati slične današnjim, do maksimalnih 27 stepeni. Sredinom dana razvoj oblaka na jugu Srpske donosi kišu i pljuskove sa grmljavinom. Popodne i do večeri padavine se šire ka zapadu i istoku, uz lokalno moguće nepogode i pojavu grada. Na severu ostaje suvo i promenljivo oblačno, vetar slab do umeren severnih smerova. Minimalna temperatura od 11 do 16 stepeni, maksimalna od 21 do 28 stepeni. Pogoršanje biometeorološke situacije doprinosi pojačanju tegoba kod svih hroničnih bolesnika, a poseban oprez savjetuje sa osobama sa srčanim, cerebrovaskularnim i reumatskim oboljenjima. Moguće meteoropatske reakcije uključuju bolove u kostima i zglobovima, nervozu i glavobolju. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. U većini predela Srbije indeks UV zračenja je u domenu visokih vrednosti i kreće se u rasponu od 6 do 7. Samo je na jugu zemlje, u Dimitrovgradu, Peći i Vranju umeren i iznosi 5. Gledali ste Agrodan, emisiju o najaktuelnijim temama iz sveta poljoprivrede. Srdačan pozdrav!